moja izjava vezana za gospodina Gotovinu i taj proces nije se ticala Haškog tribunala, već se ticala uslova da Srbija i Hrvatska krenu putem bolje saradnje koje u našoj regionalnoj i ukupnoj evropskoj javnosti dao gospodin Josipović, sadašnji predsednik Hrvatske, i sa tim se potpuno slažem. On je dakle rekao da ukoliko Srbija i Hrvatska treba da uspostave bolju saradnju i bolje odnose, onda Srbija treba da ispuni neke uslove, a to je potpunija saradnja sa Haškim tribunalom, hapšenje Ratka Mladića i Gorana Hadžića, i sa tim se potpuno slažem. Ja sam tome dodao da istovremeno Hrvatska mora da ispuni uslove u istom kontekstu bolje saradnje sa Haškim tribunalom, odnosno davanje dokumenata, takozvanih topničkih zapisa Haškom tribunalu, kako bi se sudski procesi vezani za sve ratne zločine i vezani za sve one koji su osumnjičeni pred Haškim tribunalom okončali, kako bi se uspostavila pravda, kako bi krivci bili kažnjeni. U tom kontekstu sam rekao da bi eventualno oslobađanje Ante Gotovine zbog nedostatka dokaza bio razlog, jedna činjenica koja ne bi doprinosila našim boljim odnosima.